Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić i predstavnici UNDP-a Bosne i Hercegovine zvanično su predali na upotrebu teretanu na otvorenom u gradskom parku, koja je izgrađena u okviru projekta izgradnja teretane na otvorenom i pristupnih rampi. Projekat je dio regionalnog programa za razvoj demokratije na Zapadnom Balkanu koji finansira Evropska unija, a provodi UNDP uz sufinansiranje grada Bijeljine. Još jedan lijep sadržaj u našem gradskom parku, još jedan sadržaj koji je namijenjen našim sugrađanima, ljudima kojima može koristiti i mladim i starim, prije svega za rekreaciju i za bavljenje sportom. Mi kao grad sporta koji smo proglašeni za iduću godinu 2020. grad sporta, imamo razloga zašto je to tako bilo, da smo sve te preduslove ispunili. Jedan od preporuka je bila da se omogućimo starijim ljudima da se bave sportom i rekreacijom, i upravo ova teretana na otvorom on to omogućava. To je u stvari kruna nekog višemjesečnog rada Foruma za građanske inicijative koji je uspostavljen u okviru Reload projekta u gradskoj upravi. Forum za građanske inicijative je jedan mehanizam koji će pomoći građanima i unaprijediti uključenje građana u proces donošenja odluka. Forum je identifikovao tri inicijative za koje su smatrali su neophodne da se provedu u lokalnoj zajednici, i onda su građani, odnosno stanovnici grada Bijeljine, imali priliku da glasaju o tim inicijativama. Najveći broj građana je podržao upravo ovu inicijativu, odnosno teretanu na otvorenom, tako da je upravo zbog toga i došlo do realizacije ove inicijative. Ono što je jako bitno, ne samo da je to urađeno, nego smo pokušali da omogućimo jednak pristup svim našim građanima parku, odnosno igralištu dječijem, koje smo u ranijoj fazi uradili, tako da imamo sada pristup za kolica invalidska, ali također i kolica dječija, što ranije nije postojalo, i to je u sklopu ove inicijative i urađeno. Planirano je još, trenutno nije urađeno, ali će biti kada se budu radile staze u parku, prilazi u park za kolica invalide, ali također i dječja. Tako da je to još u sklopu ove inicijative. Ukupna vrijednost projekta je 62.800 konvertibilnih maraka. Donatorska sredstva iznose 15.000 km, dok je ostatak finansiran iz budžeta grada.